Kada veričnom donacijom organa proteklih dana na UKC Tuzla ponovo je oživio projekt transplantacijske medicine. Ljekari UKC Tuzla su u saradnji sa timovima kantonalne bolnice Zenica i kliničke bolnice Merkur iz Zagreba obavili transplantacije jetre i rožnice, ističe šef odjela opšte abdominalne hirurgije UKC Tuzla Zija Rifatbegović. Zajedno sa kolegama iz Sarajeva napravili smo multivisceralno izdvajanje organa. Za naš klinički centar došla je jetra i rožnica, a bubrezi i jedna rožnica su otišli za klinički centar u Sarajevo. Sam proces izdvajanja jetre, bubrega i rožnica protekao je tehnički uredno, nismo imali nikakvih problema. Transplantacija u UKC Tuzla urađeno je u superviziju docent doktora Danka Mikulića i docent doktora Jadranke Pajučić-Šarić iz kliničke bolnice Merkur iz Zagreba. Osim pružanja nove šanse za život, ovim projektom doprinosi se i unapređenju medicinske prakse. Jetru je dobila pacijentica koja već dugi niz godina se nalazi na liječenju zbog hronične slabosti jetre i jetrene insuficijencije. Rožnice, jedna je kod nas urađena, ovdje u Tuzli, a druga rožnica je urađena u Sarajevu. Pacijenti su trenutno na postoperativnom oporavku, ističe VD načelnica klinike za anesteziologiju i reanimatologiju Jasmina Smajić. Pacijentica koja je jučer urađena transplantacija jetre nakon završenog operativnog zahvata smješten je u odjeljenje intenzivne terapije klinike za anesteziologiju i reanimatologiju. Što se tiče intraoperativnih dešavanja, ali i evo ranog postoperativnog toka do ovog trenutka, protiču uobičajeno sa svim onim dešavanjima koja se mogu očekivati u ovom periodu. Ovim transplantacijama za UKC Tuzla, ali i za Bosnu i Hercegovinu, napravljen je vrlo značajan korak u implementaciji projekta transplantacijske medicine, dodaje profesor dr. Rifatbegović. Ovo je prva transplantacija jetre nakon tri godine i nešto više od tri godine, što zasigurno daje nam za pravo da kažemo da smo još uvijek tu i da naše samopouzdanje, kad je taj program u pitanju, treba vremenom da raste. Sigurno je da će ovo biti jedan pozitivan primjer i jedna dobra poruka za donorsku mrežu i za sve one koji žele da doniraju organe i da ovako kompleksne procedure mogu da se rade u našem kliničkom centru Tuzla. Univerzitetski klinički centar Tuzla izražava veliku zahvalnost članovima porodica donora, ali i kolegama, supervizorima iz kliničke bolnice Merkur iz Zagreba, kao i pripadnicima MUP-a TK, koji su službenom pratnjom organa doprinijeli bržem transportu istih, što je u ovakvim slučajevima od izuzetnog značaja.